Predlagači odluke da Prnjavorska ulica od kružnog toka do semafora nosi ime cijenjenog doktora Slavka Šuška su predsjednik Skupštine i načelnik opštine uz saglasnost porodice koja u avgustu pomenom obilježava 10 godina od njegove smrti. Regulacionim planom izgled te same ulice predviđen na jedan sasvim drugačiji način nego što on trenutno izgleda i da će ta ulica sigurno biti jedna od najljepših ulica u samom gradu. U tom kontekstu ona je i danas prva ulica kad se uđe u sam grad i ako važnost mjerimo po tome, onda je sigurno ona najznačajnija. Ako važnost mjerimo po nekim drugim kriterijima, kao na primjer broj stanovnika koji tu žive, onda je možda opravdan i taj kriterij, ali ono što smo nastojali jeste da izmjenom naziva same ulice građanima ne stvorimo dodatne troškove u smislu izmjene ličnih dokumenata. Nakon konstruktivne rasprave o tome koja ulica u gradu treba da ponese njegovo ime, odlučeno je da to bude upravo prva ulica na ulazu u grad. Zaključkom Skupštine obavezan je kolegijum Skupštine opštine Prnjavor, nadležno odjeljenje i Skupštinska komisija za naziv ulica da u roku 6 mjeseci izvrši analizu naziva ulica, odnosno i ulica koje nemaju svoje nazive i u jednoj formi nacrta odluke predloži Skupštinu izmjene i dopune odluke o sadašnjim nazivima ulica i trgova na području opštine Prnjavor. Raspravljalo se i o revidiranoj strategiji opštine do 2020. godine u kojoj je za načelnika opštine najveći pomak gradnja poslovne zone. Ova strategija jeste ambiciozna, ali ono što sam ja uvjeren, znajući šta smo sve uspjeli uraditi u možda godinu i pol dana mandata, da ćemo sigurno do kraja mandata uspjeti još mnogo toga. Opozicioni SDS tražio je da jedna od tačaka bude direktan prenos skupštinskih rasprava putem interneta, što je skupštinska većina odbila, smatrajući da taj posao mogu da rade samo televizije ili radio. Da se zasjedanje sjednica Skupštine opštine Prnjavor prenosi putem zvaničnih kanala opštine, putem YouTube-a koji bi bio besplatan i da svi stanovnici opštine Prnjavor mogu da vide šta je to čime, koje odluke donose Skupština opštine, o koji materijali razmatra, da sve bude transparentno i javno. Nismo naišli na podršku skupštinske većine na to, smatram da to nije u redu. Moderne tehnologije daju previše prostora da se od same sjednice Skupštine i od samog najvišeg organa vlasti u jednoj lokalnoj zajednici, a to je Skupština opštine, da se pravi reality show. SDS je za vrijeme svog mandata ukinuo vaš prenos sjednica Skupštine, nego je traženo da samo bude ovdje izjava. I evo ja i danas pozivam sve medijske kuće koje su registrovane za ovu vrstu djelatnosti da im je otvoren prostor da snimaju kompletnu sjednicu Skupštine i što se nas tiče da kompletnu sjednicu Skupštine u svom programu, ako imaju tehničke mogućnosti, direktno puštaju. Između ostalog, usvojene su odluke o grobljima, utvrđivanju broja i rasporeda osnovnih škola, izmjena dijela regulacijonog plana u zoni magistralnog puta Klašnice-Derventa, kao i izvještaj o poslovanju muzičke škole. Današnje 18. zasjedanje, na kome se našlo ukupno 14 tačaka dnevnog reda, bilo je i posljednje prije ljetne pauze.